Do aprila 2019. godine, za kada je zakazano otvaranje hotela Tonanti, treba da bude izgrađen kružni tok koji će da spaja Prvomajsku, ulicu Svetog Save, Proletarskih brigada i Olimpijsku. U istom periodu biće uvedeni i nov režim saobraćaja u delu ulice Proletarskih brigada od hotela Fontana do kružnog toka, ulica Svetog Save postaće jednosmerna, a biće sagrađen i manji kružni tok kod Fontane kako bi se rasteretio saobraćaj i kako bi autobusi koji dovoze goste mogli nesmetano da stignu do pomenutih hotela. Tokom prošle nedelje počeli su pripremni radovi, a već od petka i prvi zemljani. Mi smo intenzivno krenuli sa pripremnim radovima za izgradnju kružne rasrnice na potezu Hotel Tonanti Merkur Palace. Trenutno izvodimo radove na izmeštanju vodovodne linije, gasovodne, izmeštanje kabla telekoma i izmeštanje instalacija elektrodistribucije Vrnjačka Banja. Od petka javno komunalno preduzeće Beli Markovac na ovom potezu počinje kompletnu rekonstrukciju vodovodne mreže. Do sada oni su rekonstruisali jednu od tri šahte koje se nalaze na ovoj raskrsnici, a od petka će i deo ulice biti zatvoren za saobraćaj jer je neophodno da se iskopaju takozvani rovovi za vodovodnu mrežu koja treba da bude smeštena ispod već postojeće elektro i gasne instalacije. Pokušavamo odmah da krenemo i sa grubim građevinskim zemljenim radovima. Očekujemo završetak svih radova do 31.12.2018. godine. Idejno rešenje izgleda ovog dela Vrnjačke Banje 25. oktobra predstavila je firma Tonanti, koja će nakon izgradnje kružnog toka donirati spomenik posvećen 150-godišnjici organizovanog bavljenja turizmom, dok je projekat uradila firma Srbija Putevi. Projekat je izradila javno preduzeće Putevi Srbije, to je regionalni put. Opština Vrnjačka Banja u saradnji sa javnim preduzećem Putevi Srbije radi zajednički na izgradnji ove kružne rasrnice. Radove će nadgledati opštinska stambena agencija. Prema projektu, kružni tok će biti udaljen 7 metara, koliko iznosi zakonski minimum, od stambenih zgrada koje se nalaze u ulici Proletarskih brigada, gde sada radnici Kruševac puta, elektrodistribucije i Interklime izmeštaju instalacije i pripremaju teren za izgradnju kružnog toka.